21. godišnjica egzodusa sarajevskih Srba obilježena je u Bijeljini. U porti manastira Svete Petke okupili su se raseljeni Srbi iz sarajevskih opština Ilijaš, Vogošća i Rajlovac, koji su odali poštu poginulima. Zavičaj su u ratu odbranili, a nakon rata morali su da ga napuste. Srpski borci u Sarajevu zaustavili su 36 ofanziva i odbranili svoje domove, za što je živote dalo više od 7000 vojnika i civila. Mirovnim sporazumom sjeverozapadne sarajevske opštine naseljene Srbima predate su Federaciji BiH, što je bio razlog za tromjesečni egzodus Srba iz Hadžića, Ilijaša, Vogošće, Grbavice i Rajlovca okončan u martu 1996. godine. Nismo prihvatili da ostanemo u dijelu Federacije Bosne i Hercegovine. Bilo nam je na neki način bezbjednost ugrožena. Nijedan međunarodni zakon, niti vojna sila nije štitila sarajevske Srbe, tako da nismo mogli ostati. Bježeći od odmazde do jučerašnjih komšija, sarajevski Srbi sa sobom su ponijeli posmrtne ostatke svojih boraca. Dušanka Mitrić na vojničko groblje u Sokocu prenijela je sina. Bilo je teško, još je bilo teže kad smo išli drugi put da ga sananjujemo. Pošto sam ja išla u Ilijaš i dovezli ga i na Sokolcu mi je. Godišnjica egzodusa srpskog naroda iz Sarajeva mora se obilježavati zbog mladih generacija i njihovog upoznavanja sa žrtvom koja je položena za slobodu i stvaranje Republike Srpske, kažu organizatori ovog skupa okupljeni u udruženju Prijatelji Ilijaša. Živimo rasuti po cijelom svijetu, ali ne rado, ali moramo se prisjećati tih teških trenutaka. U egzodusu je 120.000 Srba napustilo vjekovna ognjišta i krenulo na prostor Republike Srpske. Mnogi od njih i danas žive teško, a nemaju se gdje vratiti. Većina porodica podnosila je zahtjeve za obnovu uništenih imanja, ali bezuspješno, kao i kod pokušaja ostvarivanja bilo kakvih drugih prava, zbog čega povratka skoro da i nema.